Ćao, ja sam Roberta. I ja sam Mirjam. Godina dana je prošla i ponovno ćemo posjetiti osnovnu školu Fran Krsto Frankopan. Ovaj put idemo provjeriti što osmaši znaju u Europskoj uniji. Idemo! Ja sam Dora Božić, imam 14 godina. Ja sam Maja Sintić, imam 14 godina. Ja sam Samuel Topolčić. Ja sam Laura Odinak. Durijan Kvasić. Mihael Radić. Ja sam Fran Marija. Ja sam Patrik Nakučić. Ja sam Tinjo Rešić i imam 14 godina. Ja sam Viktor Đorđevo, isto imam 14 godina. Ja sam Nika Grdinić. Ja sam Filip Mihajlović. Ja sam Borna Borić i imam 14 godina. Ja sam Jure Dujmović i imam 13 godina. Ja sam Nika Brusić, imam 14 godina. Ja sam Antonio Rešić i imam 13 godina. Ja sam Matija Zahir. Šta s nama? Europska je 1957. I osnovana je Rimskim sporazumom. 1957. je osnovana Europska ekonomska zajednica. Pa sporazum možda. To je sporazum u kojem je to 1993. odredno. 57. 57. da. Pisan je 1992. Nastupio je na snagu 1993. Europska unija. Evo ga. Vađe dobro strano. Svi smo u Europskoj uniji, mislim. Pa imaju zajedničko tržište, valutu i politiku. A uvoz i izvoz. I možemo prolaziti granice bez nekakvih dokumenta. Joj, pa da. Valuta, politika i tržište. Jeste. Europski sud. Europska komisija. Pa postoji Europski parlament. Dobro. Europska komisija. I Europsko vijeće. Brisel. I u Strasbourgu. Pa meni se čini da je Hrvatska napredovala kad je ušla u Europsku uniju. Da, ja se isto slažem. Ja sam euroskeptik. Ja isto. Ujedinjeni u različitosti. Ujedinjeni u različitosti. Pa Jer smo svi različiti. ali svi smo ujedinjeni u Europskoj uniji. Pa, jako su svi ljudi različiti, to, na primjer, ako postoje ljudi druge rase. Ne moramo ih sad gledati kao, ajmo reći, da su druge rase, trebaju, svi su isti po ponašanju i to tako. Jako su svi različiti, trebamo biti skupa, samo surađivati jedni s drugim. I 2013. 2013. 1. srpnja. Super. Pa ja volila ići u Francusku. Ja bi London. Pa Španjolska i Francuska možda. I Poljska. Irska. Švedska. U Švedsku. Ja ili u Njemačku ili Francusku isto. Pa iskreno u Pariz. Njemačka. U Španjolsku. Francuska. Češka, Prag.
Albanija, Tirana. Naš posao je odrađen. I osmaši su obavili svoj posao. Nego, što vi znate o Europskoj uniji. Uniji.